Niški artiljerci svečanim defileom i prikazom naoružanja obeležili su svoj dan. Dan artiljerije i mešovite artiljerijske brigade u kasarni mjesta Nimirović obeležava se u znak sećanja na 1918. godinu kada su u ranim jutarnjim satima otpočele artiljerijske pripreme za proboj Solunskog fronta. Nastojimo da čuvamo zdrave međuljudske odnose koji su uvek krasili artiljerce i izgrađujemo zdrave vojničke kolektivne. Na svim postignutim rezultatima odajem vam zasluženo priznanje. Za sve što smo radili, imali smo potpunu podršku komandanta i komande kopnene vojske, na čemu smo im neizmjerno zahvalni. U narednom periodu očekuje nas obuka na novim sredstvima i radno održavanju tehnike. Pukovnik Petrović dodaje da je brigada između dva praznika uspešno realizovala sve zadatke i da su u odnosu na prošlu godinu jači za jednu bateriju samohodnih topovskih haubica. Svečanosti je prisustvovao i komandant Kopnene vojske Srbije, general potpukovnik Milosav Simović. Zdravo! Zdravo! Vojnici, podoficiri, oficiri i civilna lica, srećan vam dan artiljerije, dan vojne policije i dan intendantske, tehničke i saobraćajne službe. Ova brigada prošle godine dala je svoj doprinos i u obeležavanju 100. godišnjice od Velikog rata i Dana oslobođenja u Drugom svetskom ratu. Najboljim vojnicima kasarne mjesta Nimirović dodeljene su nagrade, priznanja i nagradna odsustva.